Poštovani gledaoci, dobrodošli na kanal televizije Srpski inat. Rusija uvijek bila ponosna na svoju odbrambenu industriju, na konstruktore, inženjere, radnike i rukovodioce koji su proizvodili jedinstveno naoružanje i opremu i na taj način pomogli vojnicima da pobede neprijatelja i dali značaj doprinos u obezbeđivanju bezbednosti Rusije, poručuje danas ruski lider Vladimir Putin. Putin je govoreći o razvoju bespilotnih avionskih sistema posebne namene rekao da su dronovi različitih klasa postali sastavni element savremenih borbenih dejstava, te da je efikasnost upotrebe bespilotnih sistema potvrđena i na bojnom polju tokom specijalne vojne operacije. Putin je naveo da je 2023. godine oružanim snagama isporučeno oko 140.000 bespilotnih vozila različitih tipova, a da je planirano da se proizvodnja dronova značajno poveća, tačnije, gotovo 10 puta. Pored toga, širi se spektar bespilotnih sistema i stvaraju se čamci bez posade, robotske platforme za više namenske aplikacije. Istovremeno, većina njih će biti u trupama koji se nalaze na liniji borbenog kontakta. Za zadovoljavanje potreba oružanih snaga potrebno je dosledno povećati proizvodnju bespilotnih vozila, poboljšati njihove taktičko-tehničke karakteristike, uključujući aktivno uvođenje elemenata veštačke inteligencije i stalno ih modernizovati uzimajući obzir borbeno iskustvo. Ključni zadatak je da se proizvede široka lepeza bespilotnih letelica, da se što pre uspostavi serijska proizvodnja takve perspektivne opreme. I naravno moramo da stvorimo planove za budućnost. Odnosno, već sada možemo da predvidimo koje će zadatke dronove rešavati sutra, naveo je Putin podsjećajući da je ove godine na snazi nacionalni projekat bespilotni vazduhoplovni sistemi koji će trajati do 2030. godine. To je ključ tehnološkog suvereniteta u oblasti koja je Rusiji najvažnija. Zaključio je Putin navodeći da je do 2030. godine planirano otvaranje 48 specijalnih istraživačko-proizvodnih centara za dronove u različitim regionima.